Raskrsnica na Bjelavama godinama je predstavljala crnu tačku u saobraćaju. Veliki broj saobraćajnih nesreća zabilježen na području grada Srebrenika se desio upravo na ovoj dionici puta. Ipak, dugogodišnji problem u saobraćaju bi napokon mogao biti riješen. Naime, u mjesecu aprilu krenula je realizacija dugo očekivanog projekta rekonstrukcije raskrsnice na magistralnom putu M1-8 te izgradnje isključne trake prema naseljima Bjelave, Kuge i Like. Ovaj projekat je od značaja kako za stanovnike okolnih naselja, tako i za učesnike u saobraćaju koji svakodnevno prolaze ovom magistralnom cestom. Investitor ovog projekta je javno preduzeće Ceste Federacije Bosne i Hercegovine, a više informacije o ovom projektu smo dobili od šefa projekta ispred Direkcije Cesta Federacije Bosne i Hercegovine, Anisa Bašića. U svom planu poslovanja javno preduzeće Ceste Federacije BiH su planirale sredstva za rekonstrukciju crne tačke raskrsnice Bjelave na magistralnoj cesti M1-8. Srebrenik Šički Brod. Potpisan je ugovor sa izvođačem Jata Group DO Srebrenik za izvođenje radova u iznosu od 412.600 konvertibilnih maraka. Nadzor nad izvođenjem radova je firma AIK Engineering DOO Banovići. Radovi su počeli u mjesecu aprilu. Znate da imamo malo vanrednu situaciju, ali eto, uglavnom radovi idu planiranom dinamikom. Dakle, radi se o crnoj tački gdje je predviđeno je da se uradi, projektom je predviđeno da se uradi traka za lijeva skretanja iz pravca Srebrenika gdje su se i dešavale najčešće nesreće zbog vozila su stajala na magistralnoj cesti, a krivina je bila nepregledna. Dužina radova je neki 340 metara. U sklopu radova će biti izgrađena i pješačka stajališta od bus stanice sa lijeve strane u pravcu stacionaže, u dužini nekoj 150 metara do skretanja za naselje Bjelave. Čak radovi predviđaju da se neki 40 do 50, 45 metara će se izvršiti sanacija ove lokalne ceste, odnosno do mosta za naselje Bjelave, koji nije već u našoj nadležnosti. Znači, da smo uklopili pravilno tehničko rješenje, mi ćemo sa našim radoma ući u lokalnu cestu na nekoj dužini od nekih 45 metara. E to je to otprilike. Biće poboljšan sistem odvodnje. Imamo znači još preko puta samog za naselje Bjelova imamo jedan priključak koji će se također prilagoditi novo nastaloj situaciji. To je otprilike ovako ono što vam možemo ukratko reći o radom. Stanje nesreće uzrokovano pandemijom koronavirusa bi moglo doprinijeti bržoj realizaciji projekta obzirom da je i manja koncentracija vozila na cestama. Ugovor je potpisan 10. februara. Znači, ne možemo baš ni u toku zimskog perioda raskopati cestu, znate kako je pada snijeg, kiša, blato na cesti, vodili smo znači računa i o korisnicima ceste da ne pravimo dodatni haos na cesti, jer radi se o cesti koja ima veliki broj, značajan PGDS. Potrefilo se evo slučajno da smo sad sa početkom ovih malo boljih vremenskih prilika, jer inače mi naše radove, ugovore koje potpišemo januar, februar, planiramo nakon završetka zimske službe, a to je od 15. marta pa nadalje, tako planiramo i početak naših radova. Evo sad što je pandemija, to je igrom slučaja, ali mi smo zaista planirali radove tako negdje kraj marta, početak aprila. Prema riječima šefa projekta Anisa Bašića, radovi na pomenutoj dionici bi trebali biti završeni do juna ove godine. Planirani rok je 60 dana, ukoliko ne bude nekih dodatnih problema. Znači, planirani rok je 60 dana, s tim da sad izvođač radi malo kraće, znači ali opet za sada radovi idu planiranom dinamikom i ne bi trebalo biti nikakvih kašnjenja. Svjedoci smo da su se na ovom dijelu puta dešavale mnoge saobraćajne nesreće koje bi se rekonstrukcijom, prema riječima gospodina Bašića, trebale svesti na minimum. Pa to nam je znači bio i cilj. Ja još jednom znači naglašavam, znači veliki problem je bio lijeva skretanja iz pravca Srebrenika, jer stanovnici naselja Bjelave su bili orijentisani na Srebrenik kao matičnu općinu i znači tu su bili, imali smo dvije saobraćajne trake. Vozila su čekala da krenu pravcu naselja Bjelave i to je bio znači osnovni problem. Sada sa izgradnjom ove trake taj problem će biti eliminisan. Znači izgrađena je traka
zalijeva skretanje u dužini nekih, ukupna dužina je znači nekih 130 metara, s tim da su za vozila koja čekaju skretanja, ta dužina iznosi nekih 70 metara, pardon, što je više nego dovoljno da se dovoljan broj vozila da se oslobodi protočna traka Srebrenik-Šički Brod. Za kraj razgovora Bašić je zamolio sve vozače za strpljenje, ističući kako će radovi biti završeni u roku. Pa vidite, sigurno je smanjen broj vozila, što nama pogoduje sada izvođaču, ali i ova vozila koja se kreću, malo strpljenja, radovi će biti završeni na vrijeme. Pored spomenutih radova, Gradska uprava grada Srebrenika je na inicijativu predsjednika mjesne zajednice Bjelave počela sa aktivnostima projekta rekonstrukcije pristupnog mosta koji se nalazi u neposrednoj blizini, te prilazne i silazne rampe navedenog mosta. Iako okupirani pandemijom koronavirusa, moramo nastaviti sa uobičajenim aktivnostima i radom planiranim prije cijele situacije COVID-19. Jedna od tih dugo planiranih aktivnosti je i projekat na pomenutoj raskrsnici čijom rekonstrukcijom bi se trebao riješiti dugogodišnji saobraćajni problem. Ipak važno je napomenuti da bez obzira na rekonstrukciju, vozači su ti koji trebaju biti oprezniji i poštovati pravila u saobraćaju, jer će samo na taj način broj saobraćajnih nesreća biti sveden na minimum.